Najvažniju primjenu Tesline visokofrekventne struje i njegovi pronalasci doživjeli su u bežičnom prenosu signala, u bežičnoj telegrafiji, telefoniji i u radiotehnici. Tesla je suštinski pokrenuo ovu oblast i dao snažan impuls razvoju svojim istraživanjima, kao što je to učinio u energetici. Za razliku od energetike, doprinos bežičnoj radiotelegrafiji bio je osporavan i na kraju sasvim nezasluženo ostao u senci rada drugih istraživača, delimično i krivicom samog Tesla. Tesla svoje rano otkriće vezana za bežični prenos nije patentima zaštitio, već samo principski prikazao u predavanjima i člancima. Prvi patent koji je posebno vezan za ovu oblast jeste patent metod regulacije uređaja za proizvodnju struja visoke frekvencije, broj 568178, od 22. septembra 1896. godine. U njemu je prikazao kako se bilo koji broj rezonantnih kola u njegovom oscilatornom transformatoru može povezati i regulisati. Sljedeći korak je predstavljao stvaranje sistema u kome se takva rezonantna kola razdvajaju na prijemu i predaji. Ovo otkriće, poznato u tehnici kao sistem 4 kola u rezonanci, koja je osnova rada budućih sistema za bežičnu telegrafiju, telefoniju i radio, bilo je kruna Teslinog rada u ovoj oblasti. Tesla ga je zaštitio u patentima broj 645, 576 pod nazivom Sistem za prenos električne energije, prijavljen 2. septembra 1897. godine i odobren 20. marta 1900. godine, i uređaj za prenos električne energije broj 649-621, prijavljen 2. septembra 1897. godine i odobren 15. maja 1900. godine. Sistem čini jedno otvoreno antensko kolo u sprezi sa kolom za napajanje, u kome se nalazi generator struja visoke frekvencije. Na prijemu je sličan uređaj sa 2 kola u sprezi. Sva 4 kola treba da su podešena na istu frekvenciju. U toku sljedećih 5 godina Tesla je dobio još 7 patenata u ovoj oblasti. U njima je dao neka druga principski važna poboljšanja tehnike prenosa bežičnih signala. Iako je još na predavanju u Filadelfiji 1893. godine Tesla pokazao sistem radio prenosa pomoću podešenih rezonantnih kola sa antenom, uzemljenjem i svim ostalim elementima neophodnim za uspešan prenos, uključujući i sredstva za generisanje kontinualnih visokofrekventnih struja. Činjenica je da je prvi patent u ovoj oblasti zatražio tek 1897. godine. Ova pauza od 4 godine pružila je dragoceno vreme njegovoj konkurenciji da podnese sopstvene patentne zahteve. Ono što je u početku ličilo na bezazlene naučne eksperimente, postepeno se pretvorilo u trku za otkrićem radija.